Kap za dobar dan. Uziđe Isus na goru i pozove one koje sam htjede i dođoše k njemu. Ustanovi dakle 12, Šimuna kojemu nadjenu ime Petar, i Jakova Zebedejeva i Ivana, brata Jakovljeva, kojima nadjenu ime Boanergest, to jest sinovi groma, i Andriju, i Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Tadeja, i Šimuna Kananajca, i Judu Iškariotskoga koji ga izda. Često susrećemo Isusa kako se povlači na molitvu, nakon toga slijedi nešto veliko i važno. Ali Isus se ipak povlači na molitvu redovito, svakodnevno. Zato i svaki dan u njegovom životu nosi nešto veliko i važno. Danas poziva između svih učenika koji su išli za njim, između svih onih koje je pozvao, izabire 12. Bog ne želi plan spasenja ostvariti sam, traži suradnike. Želi da čovjek bude sudionik toga plana, zato traži i odabire suradnike. Tražiti pomoć za čovjeka je priznanje nemoći i ograničenja, ponekad i nesposobnosti. Za Isusa je znak poniznosti, mudrosti, velikodušnosti i ljubavi. Doživljava nas važnima, vidi u nama ono što niti sami u sebi ne vidimo, a kamoli da to i drugi vide. Isus gleda puno dublje od svakog ljudskog pogleda i vidi mogućnost s kojom želi graditi, s kojom želi surađivati. Zato poziva one koji su po nekim ljudskim kriterijima ne bi bili među kandidatima. Bog je nepredvidljiv i ta njegova nepredvidljivost uvijek nas iznenađuje, a zovemo je providnost. Božji plan i njegova volja nadilazi naša shvaćanja i tek poslije otkrivamo da su njegovi putevi i odabiri bili dobri. Isus nikada ne odabire nekoga samo za sebe, nego nas šalje jedne k drugima, da se međusobno dovodimo k njemu, da zajedno rastemo i uz njega budemo.